Sa rekonstrukcijom osnovne škole Dimitrije Tucović krenulo se 27. jula prošle godine. Rok za završetak radova bio je 120 dana, ali je zbog dodatnih radova i poteškoća produžen do nove godine. Izvođači su ugovorene obaveze ispoštovali s tim što su zbog zime pojedine radove, kao što su fugovanje na listelama, završili sa prvim prolećnim danima. Izvođena je rekonstrukcija i spolja i unutra. Mi smo dobili jednu modernu školu gde je energetska efikasnost visoka, mnogo manje energenata će se trošiti. Urađen je krov, urađene su elektroinstalacije, vodovodne instalacije, urađene su kupatila, urađeni su podovi, izolacija, zamenjena je stolarija. Tako reći, dobili smo novu školu. Zbog dodatnih nepredviđenih poslova koji se često dešavaju pri ovakvim rekonstruktivnim poduhvatima, vrednost radova premašila je ugovorenu, te je ukupna investicija koju je finansirala Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima stajala oko 55 miliona dinara. Opštinska uprava Čajetina bila je u obavezi da oformi stručni nadzor. U principu tu je stručni nadzor koji kontroliše kvalitet izvedenih radova i mi smo ga iz opštine izabrali i imamo puno poverenja u njega. Što se tiče saradnje sa izvođačem, saradnja je bila korektna. Opet, najbolja saradnja je sa finansijerima, odnosno Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, koje ovom prilikom moram da pohvalim. Ostali su određeni detalji koje je komisija sastavljena od nadzornog organa, investitora i finansijera naložila izvođaču radova da ispravi. To su uglavnom manji radovi koji neće zahtevati neko veliko vreme i neće ugroziti obavljanje nastave. Pre osnovne škole u Čajetini urađena je rekonstrukcija osnovne škole Milivoje Borović i izdvojeno odeljenje u Šljivovici. Slične investicije planirane su i na drugim školskim objektima. Pripremamo projektnu dokumentaciju. Mi imamo tim u opštini koji se bavi pripremom dokumentacije, projektima i konkurisanjem. Tako da ono što nam predstoji je osnovna škola Sava Jovanović Rogojno. Tu se projektuje fiskulturna sala, nova kotlarnica, nova trpezarija i ozbiljna rekonstrukcija škole. Vrednost radova je daleko veća nego u ovom slučaju ovde. Na listi prioriteta je završetak fiskulturne sale na Zlatiboru. Nedavno raspisani tender nije uspeo, pa se njegovo ponovno raspisivanje očekuje narednih dana.